Drama jedne od najznačajnijih srpskih spisateljica mlađe generacije, Milene Marković, Paviljoni ili Kuda idem, odakle dolazim i šta ima za večeru, bavi se porodičnom patologijom, odnosima, rasturenim ljubavima, nesporazumima, koji se odvijaju unutar jedne male zajednice, gde ljudi žive jedan pored drugog i ne znaju šta se kome dešava. U predstavi prikazujemo nekoliko generacija ljudi koji su potpuno izgubljeni u nekom svom izolovanom, zatvorenom sistemu u kojem žive jedan pored drugog, a ne znaju šta se kome dešava. Zato pokušavamo da damo odgovore na pitanja kuda idemo, odakle dolazimo i šta ima za večer. Pozorišna predstava pećinačkih amatera Paviljoni ili Kuda idem, odakle dolazim i šta ima za večeru po tekstu Milene Marković, a u režiji Slobodana Stankovića, jedna je od tri najbolje amaterske predstave u Sremu. Premijerno izvođenje naše predstave je ujedno i naknadna selekcija za najbolje amaterske predstave u Vojvodini. I tim povodom premijeri predstave prisustvovaće i reditelj iz Novog Sada Tibor Vajda, koji ima zadatak da odluči o daljem plasmanu naše predstave, zapravo da odabere od 12 predstava u Vojvodini 8 najboljih, koji će biti prikazane u Staroj Pazovi u drugoj polovini maja meseca na jednoj od najznačajnijih vojvođanskih smotri koja neguje pozorišni amaterizam. Premijerno izvođenje predstave rađene u produkciji Udruženja mladih aktivista Pećinci kao jedine omladinske organizacije u Pećinačkoj opštini, a uz podršku opštine Pećinci i Pećinačkog kulturnog centra, zakazana je za 21. april u 20 časova u sali kulturnog centra.